Juče smo, znači, imali sjednicu komiteta za takmičenje. Prije sjednice smo u 11 sati u hotelu Park u Vogošću imali jedan zajednički sastanak, dakle, sa predstavnicima klubova BH Telekom Premier Lige, i sa, gdje je osim komiteta za takmičenje učešće, dakle, uzeli dva potpredsjednika, gospodin Sofrenić i gospodin Ivan Beus, dakle, potpredsjednika izvršnog odbora nogometnog, odnosno Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine, zatim generalni sekretar gospodin Jasmin Baković sa svojim saradnicima, gospodinom Pilavom, direktorom sektora za sport, gospodinom Nihadom Hođićem i Adanom Demidžićem. Mi smo u principu na tom sastanku raspravljali i raspravljalo se o dvije teme. Prije nego što kažem koje su to teme, moramo, dakle, naglasiti da su prisustvovali sastanku predstavnici svih klubova BH Telekom Premier Lige i da su, evo da kažemo, učešće u radu, u sastanku, u diskusijama uzeli svi. Prvo pitanje koje se, dakle, trebalo da riješi juče jeste pitanje sistema takmičenja BH Telekom Premier Lige za narednu takmičarsku sezonu. I evo mogu kazati da je prijedlog komiteta za takmičenje juče jednoglasno podržan od svih predstavnika klubova, tako da će u narednoj takmičarskoj sezoni BH Telekom Premier Liga igrati po sistemu, dakle, isti broj klubova, trokružni sistem, dakle, 22 plus 11 kola, čime se ukidaju Liga za prvaka i Liga za opstanak, koja se igrala dvije godine i za koju je procijenjeno da nije postigla svoj željeni cilj. Po drugoj tačci dnevnog reda raspravljalo se o izmjenama pravilnika u pogledu broja stranaca, dakle, u ekipama. Imali smo do sad, dakle, u pravilniku odredbu da je to 4. Imali smo zahtjev jednog, da kažemo, većeg broja kluba da to za naredni period bude 6, kako je to nekad prije i bilo. Međutim, jedan broj klubova se otprilike i slagao sa postojećom odredbom. Nakon završenog zajedničkog sastanka komitet je, dakle, posebno zasjedao po svom dnevnom redu, između ostalog se, dakle, raspravljalo i o tome. I evo, predložili smo, dakle, donijeli smo odluku, odnosno prijedlog odluke prema izvršnom odboru, da to bude 5, jedno, da kažemo, srednje rješenje koje će voditi računa i onim klubovima koji su imali zahtjev, dakle, da broj igrača stranaca bude veći, ali i prema onim klubovima koji smatraju da to treba da ostane na istom nivou, štiteći time, dakle, naše mlade igrače. Tako da smo, evo, ova dva prijedloga odluke, dakle, i kad je u pitanju sistem takmičenja, i kad je u pitanju izmjena pravilnika u pogledu broja stranaca u ekipi, juče usvojili i predložili, dakle, izvršnom odboru na usvajanje, čija i jest u ovoj priči zadnja.